6.4. Dom omladine Beograd, repću ga u kući, 1-1 nisu 2, pač sistema, vidimo se 26.4. u Beogradu, peace. Sjebali bi brata zbog vrućine asfalta. Odgovori mi onda ko su džaneri i pijanci, mafijaši i gangsteri što ih zovete kriminalci. Zarađujemo na crno, neki manji, neki više, al kad jednom te sklepaju...